Građevinarstvo i industrija građevinskog materijala je privredna grana na koju se oslanja još 45 drugih privrednih grana, tako da pokretanjem ove grane svi su na dobitku, a naročito građevinari, kažu u Sindikatu građevinarstva Vojvodine. Ipak, u poređenju sa nekim ranijim godinama kada se gradilo i po nekoliko miliona kvadrata, ne može se reći da je situacija sjajna, ali svakako da je bolja nego pre nekoliko godina kada posla skoro da uopšte i nije bilo. E sad, u posljednjih godina moglo bi se reći da se oporavlja građevinska industrija i da se dosta više radi. Recimo, može da se vidi po tome, recimo, što se otvaraju i novi industrijski pogoni za proizvodnju građevinskog materijala. Znači, troši se dosta građevinski materijal, pravi se nove kvadrati. Tako da se moglo bi se reći da je posljednjih, eto, 2-3 godine da je nešto krenulo. Ova godina je baš dobra što se tiče poslova. Prethodnih godina problem je bio i što su naše firme radile uglavnom kao podizvođači, dok su strane kompanije bile glavne. Sada se situacija okrenula, kaže Modić, dodajući da su naše firme ipak posle privatizacije značajno oslabljene, te ni nemaju kapaciteta za izvođenje većih građevinskih zahvata. Međutim, položaj radnika u mnogim firmama i dalje je veoma loš, mada ima i svetlih primjera. Kad je građevinska sezona, dosta se radi, mora da se ispoštuju rokovi, da se završi započeti projekti, radi se dosta i sad zavisi sve od poslodavca do poslodavca. Negdje se radi ono 12 sati, 10 sati i po ovoj toploti, negdje se opet vodi računa ono da se po ovoj toploti kad se radi da se izmeri, da rade dve ekipe, da rade dvokratno, ali ipak ono svi insistiraju da se završe ti rokovi. U industriji građevinskog materijala situacija je nešto bolja, s obzirom na to da su vlasnici kompanija uglavnom stranci. Mana je i što za građevinarstvo ne postoji granski kolektivni ugovor, ali i činjenica da oko trećine radnika u ovoj oblasti radi na crno. S druge strane, podaci, ali i praksa, pokazuju da nema dovoljno kvalifikovanih radnika. Recimo, u građevinarstvu nedostaju tesari, armirači, građevinski inženjeri kvalitetni, traže se električari, elektroinstalateri, a opet u industriji građevinskog materijala, sad isto kako su krenuli ovi novi pogoni, traže se električari pogonski bravari, tehnolozi, tako da je, možda se kaže da se ipak nešto krenulo i da se ljudi zapošljavaju. Većim obimom posla i većom konkurencijom došlo je do toga da su i plate porasle. Na primjer, običan fizički radnik na građevini zaradi dnevno minimalno od 1.500 do 2.000 dinara, a plate su često ispod republičkog proseka na minimalcu, mada se u obzir treba uzeti i da deo zarada se isplaćuje van legalnih tokova, kaže Modić. Nešto kvalitetniji radnici ipak mogu u građevinarstvu mesečno zaraditi i preko 60 do 70 hiljada dinara, što je ipak iznad proseka. Zaposleni u industriji građevinskog materijala zarađuju u proseku oko 40 hiljada dinara.